Allah uzvišeni kaže i poručuje, ne mogu oni nauditi nikome ako Allah ne dozvoli svojom kaderskom, kosmičkom dozvolom, a ne šerijetskom. Šerijetski je haram. Ali oni koji rade taj haram i koji nanišljane nekoga da mu nešto naprave, postići će ono i onoliko što Allah hoće, ako hoće. Pa naprave čovjeku da poludi, on nervozan bude više nego inače. Ne uspiju ništa. Naprave sihr ubistva, kao što poslanik Allah izradio se nam, a njemu se samo u jednom detalju njegovog života činilo da je nešto radio što nije radio. Sav ostali život bio normalan. Allah umanji i da ono što on hoće, koliko on hoće roba da iskuša, ne koliko je sihrbaz na umu i koliko je šetan pokušao i trudi se da uradi. Naprave nekome, ne mogu nikako da dođu do njega, ni džinima, ni tim svojim sredstvima, da mu potore. Naprave nekome, on to pojede, izbaci, a ono ništa nije djelova. Hoće da naprave nekome, pa i nemaju kad. Imaju prečih slučajeva, više plaće i drugi, pa danas ću, sutra ću, nikad ne stignu da naprave nekome. Pojedite o tome da se, ako si ti je suđeno, neće ti umaći. Ako ti nije suđeno, neće ti stići. Ako ti Allah nešto odredio, ako te on nečim iskušao, on ti je rješenje pripremio. I on ti time dobro hoće ženi. I zato se samo Allah mora. I od njeg strahujemo, njemu nada. I na njeg oslanja. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَدُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Dobro, to što su uradili, jesu dobro uradili. Neko će ti ne zaslužuju, treba osloboditi, treba razdvojiti, treba ja nju ili njega imati, pa ih prvo moraš razdvojiti da bi dobio i tako dalje, ko biva dobra korist. Prvo Allah kaže, učili se od njih kako rastaviti muža od žene, a nisu mogli nauditi osim kome Allah dozvoli. وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمْ مَا يَدُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Učili su oni od njih ono što im šteti, a ne koristi. Sihir bazu, sihr šteti. Naručujucu sihra, sihr šteti, a ne koristi. Neće postići sreću, neće postići uspjeh. Neće se okoristiti time što, što ako uspije nekome nauditi. A štetu je načinio čim pokuša. Može pokušavati milion puta, ako Allah ne da, neće nijednom biti. Ali je milion puta kufr činio koji će ga koštati dunjaluka, belaja iz nesreće na dunjaluku i vječne patnje ako se islam ne primi, ne vrati se u vjeru na ahiretu. وَلَقَدْ عَنِمُونَ مَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. A znali su da onaj kaže ko kupi sihr, ko koristi sihr, ko zna, nauči, preuzmi, primjenjuje, upotrebljava. Ali Allah koristi i kupi, jer se za njih proda vjera. Da tvoj bezvezni cilj, ako si zavidan nekome, ako si bolestan po bilo kojem pitanju, su bolešćure teške srčane, pa da ispuniš nekakvu svoju želju da nekome nešta napraviš. Makar ne bio sihrbaz, pa odeš, naručiš, ti si vjeru prodao. Eto, desio se belaj, sa sreda. Nisi isti si. Bolesnik teške kategorije. Najgore vrste. A vjera otišla. Allah kaže za nevjernike da su nesretnici. Da tjeskobnim životom žive. Ako si jučer imao tanak iman, a neće jak si iman prodat. Ako si jučer imao tanak iman, tanko uže poput lake, imao si tanke sreće, a danas imaš totalnu nesreću. Kad ga prodaš. Za taj cilj. Kakav god da je. Znali su, kaže, da onaj ko ga kupi, ko sihr koristi, ko sihr uzima, konzumira, ma lahu fil ahireti min halak, takav nema udjela na ahiretu. Nema uspjeha, nema mjesta u džennetu. Nema pedlja u placa, ničega. Nema sreće, nema spasa.
nema sigurnosti, nema rahatluka, sve ono što treba na ahiretu. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusuhum law kanu ya'lamun. Grozno je ono zašto su se prodali kad bi samo oni znali, kaže Allah uzvišeni. To se odnosi na svakog džina u insanu koji služi sihrbaza da bi naudio čovjeku bez veze, da bi mu zulum činio. I na svakog čovjeka koji čini sihr, i na svakog čovjeka koji naručuje sihr, i na svakog onog koji je zadovoljan s tim ili pravda tu stvar. Grozno je ono što se prodalo, kad bi samo znali. Kaže uzvišeni u sljedećem ajetu, وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْ لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٍ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. A da su vjerovali. Suprotno onome što se radi. Sve dokazi da je nevjerstvo. I bogobojazni bi da se sustegli od onoga što je Allah zabranio kad su imali nekakve porive da postupe suprotno. Da su bili bogobojazni vjernici, od Allaha nagrada koja im slijedi je puno bolja, kad bi samo oni znali. I zato poslanik alejhiselatu vesselam kaže: "Lejse minna men tesahara au tusuhira leh." Nije od nas ko pravi sihr, ili kome se sihr pravi, ne onome kome se pravi u smislu opsihrenom, nego za koga se, u čiju korist se sihr pravi, ko naručuje sihr. Ima puno dokaza koji govore o opasnosti sihra.